Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatke iz zbirke zadataka za pripremu male mature. Ovo je 94. strana, oblast algebra i funkcije, napredni nivo. 368. zadatak. U četvorouglu ABCD stranice AD i DC su jednakih dužina, a stranica BC je za 1 cm duža od stranice AD. Obim ovog četvorougla predstavlja 12 petina zbira dužina stranica AD i DC. Odredi dužinu stranice AB ovog četvorougla koja predstavlja 4/3 dužine stranice BC. Prikaži postupak. Dakle, crtamo jedan četvorougao i obeležit ćemo dakle, A, B, C, D. Dakle, ovo je samo skica da bismo lakše rešili ovaj zadatak. Pošto ima dosta teksta, čitat ćemo dakle, postepeno i zapisivat ćemo. Dakle, imamo da su stranice AD i DC jednake, pa ćemo ih obeležiti sa X. Stranica BC je za 1 cm duža od stranice AD. Pošto smo AD obeležili sa x, BC će u stvari biti x plus 1. Obim ovog četvorougla predstavlja 12 petina zbira dužina stranica AD i DC. Dakle, obim je jednako 12 petina. Kad kaže odstavljamo puta, zbir dužina stranica AD i DC. AD nam je x, DC nam je x, dakle njihov zbir je 2x, pa ćemo imati puta 2x, što znači da je obim u stvari 24 petina od x. Odredi dužinu stranice AB ovog četvorougla, koja predstavlja 4/3 od stranice BC. Pošto je BC x plus 1, dakle u okviru zagrade moramo, dakle imamo 4/3 puta x plus 1. Mi znamo da obim u stvari predstavlja zbir svih stranica, pa imamo AD plus DC plus BC plus AB, odnosno 24 petina x će biti jednako x plus x plus x plus 1 i AB nam je 4/3 od x plus 1. Imamo da je 24 petina x jednako 1, 2, 3x. Ovde imamo 3x plus 1 plus, ovde ćemo sad pomnožiti svaki sa svakim, 4/3 x plus 4/3. Mogu sve da pomnožim sa 15, pa ćemo 15 puta 24 petina x, 15 i 5 se skrati, ostaje 3 puta 24x, da je jednako, 3x puta 15 je 45x, pa plus 15, pa plus 4/3 x puta 5, to je 5 puta 4x i plus 5 puta 4. Ovdje imamo 72x je jednako 45x plus 15 plus 20x plus 20, odnosno 72x je jednako 45 plus 20x, to je 65x i plus 15 plus 20, to je 35. Pa ćemo imati da je 72x minus 65x jednako 35. 72 minus 65, to je 7x je jednako 35, a samo x će biti 35 podeljeno sa 7, odnosno sledi da je x jednako 5. Nama se u zadatku traži dužina stranice AB, a pošto je dužina stranice AB jednako 4/3 od x plus 1, imat ćemo da je AB u stvari 4/3 od 5 plus 1, odnosno AB će biti 4/3 puta 6, skratimo 3, ovdje ostaje 2, i onda će AB biti 8 cm. Dakle, dužina stranice AB je 8 cm. I ovim smo rešili ovaj 368. zadatak. Idemo na 369. Cene kilograma sira i kilograma kajmaka na pijaci su u odnosu 3 prema 7. Dakle, sir prema kajmak jednako je 3 prema 7. Ovdje mogu da množim spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, pa ću dobiti da je 7 puta. Dakle, cena sira jednako 3 puta cena kajmaka. I recimo odavde mogu da dobijem da je sir u stvari 3 puta cena kajmaka pa kroz 7.
Za 5 kg sira, 5 puta cena sira, obeležili smo je sa S, i 7 kg kamaka, dakle plus 7 puta, obeležili smo sa K, treba izdvojiti, dakle, ukupno 7040 dinara. Koliko iznosi cena kilograma sira, koliko cena kilograma kajmaka? Pa samo ćemo zameniti. Dakle, imamo 5 puta, umjesto cenu sira stavljamo, dakle, 3 puta cena kajmaka, pa kroz 7, plus 7 puta K, da je jednako 7040. Ovdje možemo da pomnožimo 5 puta 3, to je 15 puta K kroz 7, plus 7 puta K, da je jednako 7040. Da bi se otarasila razlomka, mogu sve da pomnožim sa 7. Ovdje će ostati 15 puta K, plus, dakle, imamo 7 puta 7, a to je 49 puta cena kajmaka. Da je jednako, dakle, i 7040 moramo pomnožiti sa 7, a to je 49280. I sad imamo 15 plus 49, a to je 64 puta, dakle, cena kajmaka, da je jednako 49280, pa će cena kajmaka biti jednaka 49280 podeljeno sa 64. Dakle, ovo negdje sa strane podelimo i ispada da je K jednako 770. Dakle, cena kajmaka je 770 dinara. Vraćamo se na sir. Dakle, sir će biti jednako 3 puta 770 pa kroz 7. 7 i 770 je deljivo, to je 110, pa će cena biti 330 dinara. Dakle, imamo da je cena kajmaka 770, a cena sira 330 dinara. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Idemo na 370. Prošle godine se ukupno 95 učenika jedne škole plasiralo na opštinsko takmičenje iz matematike. Ove godine se plasiralo ukupno 108 učenika. Poznato je da je broj dečaka povećan za 8%, a devojčica za 20% u odnosu na prošlu godinu. Koliko se dečaka i koliko devojčica plasiralo na ovo takmičenje prošle godine? Dakle, pošto se traži prošle godine, ja ću dečake da obeležim sa x, devojčice sa y, i prošle godine je x plus y bilo 95. Ove godine imamo 108 učenika ukupno, s tim što je broj dečaka povećan za 8%, a devojčica za 20%. Dakle, broj dečaka je povećan za 8%, to je kao x plus 8% od x. 8% obeležavamo kao 8 kroz 100, a samo x je u stvari 100%, 100 kroz 100, tako da je to u stvari 108% ili 108 kroz 100 od x. Pa ćemo imati 108 kroz 100 od x plus, pošto je broj devojčica povećan za 20%, dakle, bit će 100% plus 20, odnosno 120%, odnosno 120 kroz 100 od y, da je jednako, dakle, ukupno 108. I sad ovo možete da radite na više načina, možete da birate metodu, možete kao sistem, pa sad metoda zamene ili metoda suprotnih koeficijenata, kako vam je lakše. Ja ću ovdje da x napišem kao 95 minus y. Ovo ću da pomnožim za 100 da bi izgubila razlomak, a usput ću da menjam. Dakle, umjesto x stavljam 95 minus y. Kad pomnožim za 100, dakle, gubim razlomak, pa dobijam 108 puta u zagradi 95 minus y plus 120 y, da je jednako 108, i dodam dve nule, pošto sve moram da pomnožim, dakle, sa 100. Podvučemo. X je jednako 95 minus y. I sad ovdje imamo 108 puta 95,
a to je 10.260 minus 108y plus 120y da je jednako 10.800. Sad ćemo da podvučemo. Ovdje imamo x je jednako 95 minus y, a dole imamo minus 108 plus 120, a to je 12y, da je jednako, dakle, 10.800. I ovo kad prebacimo na drugu stranu, bit će minus 10.260. Pa će x biti jednako 95 minus y, a 12y će biti jednako, ovo bi trebalo da je 540. Dakle, prepisujemo, ajmo ovako, pošto dole nemamo više mjesta. Dakle, x je jednako 95 minus y, a y će biti jednako 540 podijeljeno sa 12. Opet moram prvo da prepišem. Pošto smo krenuli kao sistem, onda da ga ispoštujemo do kraja. Negde sa strane ovo podelite i dobijemo da y jednako 45, što znači da će x biti jednako 95 minus 45, y će biti 45, x će biti jednako 50, y će biti 45. Što znači da je broj dečaka 50, a broj devojčica 45. Dakle, tražilo se prošle godine, tako da smo to i dobili, jer smo mi sa x i y obeležili broj iz prošle godine. Dakle, to je naš konačni rezultat. Idemo na 371. zadatak. U prodavnici CD u novembru i decembru ukupno je prodato 765 računara. Dakle, imamo da je novembar plus decembar ukupno 765 računara. U decembru je prodato 20% više od dvostruke vrednosti broja prodatih računara u novembru. Dakle, u decembru imamo, dakle, 20% više od dvostruke vrednosti broja. Što znači da ćemo imati 2n plus 20% od 2n. Odnosno, to kad saberemo, ovo 2n je u stvari 200 kroz 100. Plus, ovdje imamo 40 kroz 100. I znači da je u decembru u stvari 240 kroz 100 od n. Dakle, to je u stvari 240%. Možemo ovo malo da skratim da bi mi bilo lakše kasnije za računanje i ne moram, možemo ovako. Ajmo, skratit ćemo bar ove dve nule, pa neka to bude 24 desetina. I sad umjesto d ja ću pisati, dakle, n plus 24 desetina n, da je jednako 765 i sve ću množiti sa 10. Dakle, imamo 10n plus 24n, da je jednako 7650. 10 plus 24 je 34. N da je jednako 7650 i n bi trebalo da je 7650 podijeljeno sa 34. Ovo podelimo negdje sa strane i dobit ćemo da je u novembru prodato 225 računara. I sad u decembru će biti, dakle, samo od ukupnog broja 765, oduzmemo 225, pa ćemo imati, dakle, 0, 4 i imamo ovdje 7 minus 2, to je 5. Dakle, u novembru 225, u decembru 540 računara i to je naš konačni rezultat. Idemo na sljedeći 372. zadatak. Biljanin dnevni džeparac je 120 dinara. Od celog džeparca može da kupi dve kifle i štrudlu sa kremom. Kada je štrudla poskupila za 5%, a kifla za 10%, za dve kifle i štrudlu trebalo je 129 dinara. Kolika je bila cena jedne kifle pre poskupljenja? Dakle, 120 dinara je džeparac
I od tog džeparca ona može da kupi dve kifle. Kifle ćemo obeležiti ajde sa X i štrudlu sa kremom. Nju ćemo obeležiti sa Y. I to je sve koštalo 120 dinara. Kada je štrudla poskupela za 5%, dakle, ona je sad 105%, a kifla za 10%, dakle, pošto je poskupela za 10%, ona je sad 110%, za dve kifle i štrudlu trebalo je 129 dinara. Dakle, sada je cena 105% od X-a. I ovdje 110% od Y-a. Dakle, za dve kifle, dva puta, ovdje imamo sad 105 kroz 100 od X-a plus 110 kroz 100 od Y-a i treba joj 129 dinara. I opet smo dobili dve jednačine koje možemo rešavati kao sistem ili kako već je vama lakše. Iz ove prve ja mogu da kažem da je y jednako 120 minus 2x, recimo. Idemo da sredimo malo ovu drugu. Dakle, ovdje ću 2 puta 105, to je 210 kroz 100x, pa plus ovdje imamo 110 kroz 100y, da je jednako 129 i pomnožit ću sve sa 100. Pa ću dobiti 210x plus 110y, da je jednako 12.900. Menjamo ovo y, dakle imamo 210x plus 110. Mogli smo da skratimo sa 10, da izgubimo neku nulu, ali ovdje nema veze. Puta 120 minus 2x, da je jednako 12.900. 210x plus, dakle imamo 110 puta 120, to sa strane pomnožite, 11 puta 12 je 132, dakle ovo će biti 13.200, minus 110 puta 2, to je 220x, ovdje imamo da je jednako 12.900. Dakle, 210 minus 220 je minus 10x, da je jednako, ovdje imamo 12.900 i kad 13.200 prebacimo, bit će minus 13.200, pa dobijem da je minus 10x jednako, dakle, 12.900 minus 13.200, to je 300, tako, minus 300, i pomnožimo sve sa minus 1 da bi izgubili ovaj minus, pa dobijemo da je 10x jednako 300, a samo x će biti 300 kroz 10, skratimo nule i dobijemo da je x jednako 30. Dakle, dobili smo se, x smo obeležili cenu kifle, je li tako? Tako da je cena kifle bila 30 dinara, mislim da se samo kifla i traži, tako je, samo kifla se traži, tako da Y nema potrebe. Dakle, ovo je konačni rezultat. Idemo na... Sorry, to je bio posljednji zadatak za ovaj video. Tako da, to je to. Pozdrav!